U ovom videu pogledajte na koji način ćelija aktivira pojedine gene, odnosno vrši gensku ekspresiju. Kako su Jacob i Monod objasnili lakoperon kod Escherichia coli? Kako aktivacija određenih gena dovodi do diferencijacije embrionalnih ćelija u neke druge tipove ćelija i na čemu se zasniva kloniranje? Kako je genska ekspresija u eukariotskoj ćeliji blokirana time što je DNK upakovana zajedno sa histonima u hromatinska vlakna? Na koji način proteini pod nazivom transkripcioni faktori vrše kontrolu transkripcije? Kako se primarni transkript transformiše u zrelu informacionu RNK? Koji su to translacioni i posttranslacioni mehanizmi regulacije ekspresije gena? Pozdrav svima, gledate BIOS Logos. Prokaryotske ćelije, kakve srećemo kod bakterija, su jednostavnije građe u odnosu na eukariotske, kakve srećemo kod ostalih organizama, pa i kod čoveka. Samim tim i genetski materijal je mnogo jednostavniji. Naime, u bakterijama postoji samo jedna cirkularna molekula DNK, tako da je količina gena daleko manja u odnosu na eukariotske ćelije. Zbog toga su istraživanja iz oblasti molekularne biologije jednostavnija na prokariotskim ćelijama, odnosno na bakterijama. Još 1961. godine dva francuska naučnika, Jacob i Monod, su objasnila princip regulacije aktivnosti gena za enzime koji razgrađuju šećer laktozu kod bakterije Escherichia coli. Oni su primijetili da postoji dio DNK koji upravo uvećava, koji nosi strukturne gene za enzime koji razgrađuju laktozu. Postoje ovakva tri gena, a samim tim i tri enzima za razgradnju ovog šećera. Neposredno ispred ova tri strukturna gena nalazi se i promoter, region DNK za koji se vezuje RNK polimeraza, odakle počinje transkripcija. Ali tu se nalazi i region koji se naziva operator, tačno između promotera i strukturnih gena, i on je ključni za regulaciju aktivnosti ovih strukturnih gena. Ovaj kompleks koga čini promoter, operator i tri strukturna gena naziva se laktozni operon. U situaciji kada laktoza nije prisutna u okruženju bakterije, ovi enzimi se neće proizvoditi, odnosno ekspresija gena za enzime se neće desiti. Za ovu blokadu je zadužen jedan drugi gen, takozvani regulatorni gen, koji ne mora biti u blizini ovog operona. Svojom transkripcijom i translacijom proizvodi protein represor koji se vezuje za operator i na taj način fizički blokira vezivanje RNK polimeraze za promoter, a samim tim i transkripciju. U drugoj situaciji, kada se u okruženju bakterije nađe laktoza, koja predstavlja izvor energije za bakteriju, desit će se ekspresija gena za enzime koji razgrađuju laktozu do glukoze i galaktoze. Naime, prethodno pomenuti protein represor će reagovati sa laktozom, šećerom, i doći će do konformacionih promjena u strukturi ovog proteina, koji će izgubiti sposobnost vezivanja sa operatorom. Na ovaj način promoter postaje dostupan za RNK polimerazu koja se tu vezuje i počinje transkripciju strukturnih gena. Ovom prilikom nastaje informaciona RNK koja se translacijom prevodi u odgovarajuće enzime koji razgrađuju laktozu do glukoze i galaktoze. Tek kada se i posljednji molekul laktoze razgradi, represor će ponovo da se veže za operator i blokira transkripciju strukturnih gena. Suština je da ćelija nikad neće
trošiti energiju i materiju za one stvari koje u tom trenutku ne trebaju. U ovom slučaju priča je o laktozi, znači enzimi za razgradnju će se proizvesti samo u situaciji kada je ista prisutna. Za razliku od prokariotskih ćelija, odnosno bakterija, kod eukariotskih organizama, posebno onih višećelijskih, kakav je i sam čovjek, regulacija ekspresije gena je mnogo kompleksnija. Naime, činjenica da unutar jednog višećelijskog organizma sve ćelije posjeduju isti genom, odnosno iste gene, a da su pri tome različite ćelije tog organizma svojom građom i funkcijom specijalizovane za različite funkcije, govori nam da su u različitim ćelijama aktivni različiti geni. Nakon oplodnje jajne ćelije od strane spermatozoida nastaje prva diploidna ćelija, takozvani zigot, koji se dalje mitotski dijeli, pri čemu nastaje masa identičnih embrionalnih ćelija ili takozvani embrion. Aktivacijom određenih gena, neke od ovih ćelija će počistati, kao na ovom primjeru, mišićne ćelije u kojima će se proizvesti proteini aktin i miozin, pa će ta ćelija dobiti sposobnost mišićne kontrakcije. U drugim, kao na ovom primjeru, će se aktivirati geni koji će od ove ćelije stvoriti limfocit, tip krvne ćelije koji proizvodi antitijela. U trećem primjeru nastaće čepići tip fotoreceptorne ćelije u mrežnjači oka koja će imati sposobnost da prima svjetlost. U svakoj od ovih specijalizovanih ćelija i dalje su prisutni i ostali geni, međutim oni su neaktivni. Da je to zaista tako, pokazat ću na primjeru kloniranja. Još 1997. godine uspješno je izvršeno kloniranje ovce Dolly. Naime, u ovom procesu od ovce broj 1 uzeta je jedna potpuno formirana tjelesna ćelija vimena, odnosno jedro ove ćelije. Od ovce broj 2 uzeta je jajna ćelija iz koje je uklonjeno haploidno jedro. Nakon toga je jedro ovce broj 1 ubačeno u ispražnjenu jajnu ćeliju ovce broj 2 i ovakva jajna ćelija je implantirana u endometrium materice ovce broj 3 koja je poslužila kao surogat ovca i koja je iznijela trudnoću i na svijet donijela jagnje koje predstavlja klon ovce 1. Vidimo da su u jedru koje je uzeto od ovce 1 bili prisutni svi geni neophodni da se razvije novi višećelijski organizam, odnosno klon Dolly. U eukariotskoj ćeliji ekspresija gena, odnosno proces kojim se stvara određen protein na osnovu informacije zapisane u nekom genu, može biti kontrolisana na više nivoa. Gen je u suštini dio DNK molekule u dužini od oko 1000 nukleotidnih parova i da bi bio prepisan na informacionu RNK, mora biti oslobođen od dodatnih proteina koji su prisutni u eukariotskoj ćeliji. Ovi proteini nazivaju se histonski proteini i zajedno sa DNK molekulom prave hromatinska vlakna koja pred ćelijsku diobu obrazuju hromozome. Svaki hromozom je izgrađen od po dvije hromatide spojene strukturom koja se naziva centromera. Svaka hromatida nosi po jednu kopiju DNK molekule nastale replikacijom. Svaka od ovih hromatida je debljine od oko 700 nanometara. Ako uvećamo dio hromatide, uočit ćemo da je ona izgrađena od gusto upakovanih hromatinskih vlakana, debljine od oko 300 nanometara, a opet oni su građeni od spiralno upakovanih nukleozoma. Nukleozom je struktura veličine od oko 10 nanometara, izgrađena od 8 histonskih proteina, oko kojih su namotana dva navoja DNK molekule. DNK, odnosno određen gen, potpuno oslobođen od histona, može poslužiti za transkripciju. Pakovanje DNK u formi hromatina je prvi nivo regulacije aktivnosti gena.
Drugi nivo regulacije genske ekspresije je kontrola transkripcije. Detaljnije o samom procesu transkripcije možete pogledati u videu pod nazivom Biosinteza proteina. Suština kontrole transkripcije zasniva se na njezinoj aktivaciji, za razliku od bakterijske regulacije, gdje smo vidjeli da represor blokira samu transkripciju. Proces aktivacije transkripcije počinje tako što se na jedan region DNK molekule pod nazivom pojačivač, koji je često udaljen od promotera gdje počinje sama transkripcija, vezuju proteini pod nazivom aktivator. Oni se dalje vezuju za jedan kompleks proteina pod nazivom transkripcioni faktori, koji olakšavaju da se sama RNK polimeraza veže za promoter odakle će početi samu transkripciju. Svi ovi proteini koji učestvuju u samoj regulaciji transkripcije, odnosno njezinoj aktivaciji, su proizvodi nekih regulatornih gena koji se nalaze negdje u genomu ćelije. Nakon transkripcije nastaje primarni transkript, koji je u stvari informaciona RNK, koja mora da prođe neke modifikacije da bi postala zrela informaciona RNK koja je spremna za translaciju. Ove modifikacije predstavljaju sljedeći nivo kontrole ekspresije gena i predstavljaju posttranskripcionu regulaciju. Naime, primarni transkript posjeduje kodirajuće regione pod nazivom egzoni i oni posjeduju kodone za odgovarajuće aminokiseline u proteinu. Ali isto tako posjeduje i nekodirajuće regione pod nazivom introni koji će u nastavku da budu isječeni. Ali prije tog procesa dešava se dodavanje metilizovanog guanina na 5' kraj ovog primarnog transkripta i ta struktura se naziva 5' kapa. Nakon ovog slijedi proces pod nazivom poliadenilacija, odnosno dodavanje 100 do 200 adenina na 3' kraj, pri čemu nastaje poli-A rep. Uloga ove dvije strukture, 5' kape i poli-A repa, je da daje stabilizaciju samoj molekuli informacione RNK, da joj olakšava izlazak iz jedra u citoplazmu, ali i vezivanje ribozoma prilikom procesa translacije. I na kraju slijedi već najavljeno isjecanje introna. Ovaj proces vrše proteini pod nazivom splajsozomi, tako da od primarnog transkripta u dužini od nekih 8000 nukleotida ostaje samo nekih 2000, i čak je moguće da splajsozomi ove egzone redaju različitim redoslijedima, tako da od jednog primarnog transkripta mogu nastati različiti zreli informacioni RNK molekuli. Nakon ove posttranskripcione modifikacije slijedi izlazak zrele informacione RNK iz jedra kroz nuklearnu poru u citoplazmu, a tamo nas čeka sljedeći nivo regulacije ekspresije gena, odnosno mogućnost razgradnje informacione RNK. Naime, ako je informacione RNK neophodna za translaciju u velikoj količini, regulatorni proteini, odnosno enzimi, je neće razgraditi i ostaće u velikoj količini. Međutim, ako ona nije potrebna, vrlo brzo će biti razgrađena. Sljedeći korak u procesu sinteze proteina je naravno translacija, odnosno prevođenje redoslijeda nukleotida sa informacione RNK u redoslijed aminokiselina u polipeptidnom lancu. I na ovom nivou postoji regulacija ekspresije gena u smislu da određeni faktori
dovode do inicijacije ili započinjanja translacije. Bez prisustva ovih faktora, koji mogu biti iz spoljašnje sredine same ćelije, nema translacije. Primjer ove regulacije na nivou translacije imamo kod nastajanja hemoglobina. Hemoglobin je krvni pigment koji se nalazi u eritrocitima i njegova uloga je da prenosi kiseonik. Njegov proteinski dio čine dva alfa i dva beta polipeptidna lanca. Svaki od ovih lanaca posjeduje i neproteinski dio, takozvanu hem grupu, koja je u stvari jedno ciklično jedinjenje koje u središtu ima jedan atom željeza. Upravo ova hem grupa je inicijator translacije, odnosno ako je hem prisutan u ćeliji, desit će se translacija i stvorit će se ovi globinski dijelovi hemoglobina, odnosno alfa i beta lanci. A u slučaju kada hem nije prisutan, translacija je blokirana. Da bi polipeptid koji je nastao nakon translacije postao aktivan protein, neophodno je da prođe neke posttranslacione modifikacije, a koje predstavljaju u stvari sljedeći nivo regulacije ekspresije gena. Na primjeru insulina ću objasniti o kakvim modifikacijama se radi. Naime, nakon translacije nastaje proinsulin, koga čini jedan polipeptidni lanac izrađen od A, B i C dijela. On je u stvari neaktivan, a da bi postao aktivan insulin, neophodno je da se na dva mjesta ovaj polipeptidni lanac raskine, tako što će C dio da se eliminiše, a ostaje samo A i B, između kojih se formiraju disulfidni mostovi, između aminokiselina koje imaju sulfidne grupe, kao što je metionin i cistein. Na ovaj način nastaje aktivan inzulin koji reguliše koncentraciju glukoze u krvi. O ovom inzulinu možete saznati nešto više u video lekciji pod nazivom Hormonska regulacija glukoze u krvi. I na kraju završni kontrolni mehanizam jeste razgradnja proteina do aminokiselina. Svi proteini se na kraju razgrađuju, da li zbog toga što više nisu potrebni ćeliji ili su oštećeni, ali imamo izuzetaka kao što je hemoglobin u eritrocitima koji traje onoliko koliko i sama ćelija, negdje oko 120 dana razgradnjom ćelije, razgrađuje se i hemoglobin. Drugi proteini traju od nekoliko sekundi, sati ili dana. I na kraju možemo zaključiti da je regulacija ekspresije gena moguća na mnogobrojnim mjestima i da je ovaj proces kod eukariota jako kompleksan. Ako vam je video bio zanimljiv i koristan, molim vas da isti označite da vam se sviđa klikom na ikonicu lajka. Ako mislite da video može biti zanimljiv i koristan i nekom drugom, podijelite ga klikom na ikonicu share. Ako želite da ostanete u toku sa najnovijim izdanjima Bioslogos, kliknite na ikonicu subscribe. Hvala za pažnju i do sljedećeg gledanja.